Godinama se preporučalo kako prilikom uvođenja dohrane dojenčadi valja početi s povrćem. Preporuke se stalno mijenjaju, pa se sada sve češće čuje da se povrće zamijeni sa žitaricama. Žitarice zapravo su, znači, isto jako hranjive za dijete, sadrže obilje B vitamina, znači i željezo sadrže, dosta, znači, biljnih bjelančevina i isto, znači, nešto škroba, odnosno ugljikohidrata, opet za dovoljno energije. Osim što pri uvođenju takve hrane valja pripaziti da je jelo dovoljno kašasto te prilagođeno dobi djeteta, nije na odmet da se odaberu one žitarice koje ne sadrže gluten. To su obično, znači, kukuruzne pahuljice, rižine pahuljice, zob, heljda, proso i slično, a onda 7. i 8. mjesec sve žitarice koje sadrže, znači, gluten, to su onda pšenične zobene koje su u pravilu često kontaminirane glutenom, iako ga ne sadrže same po sebi. Nove formule sve su prilagođenije bebama, pa se tako u neke žitne kašice sve češće dodaju i probiotici. Kada govorimo o probioticima, govorimo o mikroorganizmima, odnosno dobrim bakterijama koji su prirodno prisutni u probavnom sustavu. Njihova glavna uloga je zaštita probavnog sustava od patogenih mikroorganizama. Oni uz to potiču rad imunološkog sustava te jačaju obrambeni odgovor samog organizma. Probiotici se sve više koriste, znači, i kod proizvodnje dojenačkih mliječnih pripravaka. S tim da se tu, znači, treba razjasniti da se tu kod preporuka za proizvodnju dojenačkih mliječnih pripravaka uzima u obzir da su probiotici već prirodno prisutni u majčinom mlijeku. Kad jednom beba prihvati dohranu, tako obogaćene žitarice mogu biti potpuni obrok. Ako još uz to sadrže i neko voće ili povrće, klinci će ih sigurno još lakše prihvatiti. A onda, znači, djetetu dati da proba jednom, pa ako neće, pustiti malo pa dati da proba opet. To se, znači, i djetetovi okusi se zapravo razvijaju. Želje za slatkim zapravo se tu onda potiče da se dobije samo iz voća koje onda daje tu nekakav bolji okus samim žitaricama. No ne zaboravimo, kod učenja djeteta na krutu hranu i nove okuse, žlica do 2 kašice nije dovoljno za najesti se. Pa sve dok dijete nije spremno na cijeli obrok, neka dojenje ili formula uvijek bude na jelovniku.